Bilo je u Sarajevu više smrti nego u ljubavnoj pjesmi ljubavi. Ona je postala domaćin u ovom gradu. Ginu najveći heroji ovog grada. 11. juli 1992. godine. Vijest je djelovala šokantno. Poginuo je Džilda, Dževad Begić Džilda. Džilda je bio prijeratni vođa navijača fudbalskog kluba Željezničar. Džildini bliži pamte da je govorio: ako treba ginuti, samo neka nije od snajpera. Neka to bude muški. A u 3. mjesecu agresije na BiH, snajperski metak sa tada okupirane Grbavice zauvijek je prekinuo njegov život. I to baš sa Grbavice za koju je živio. Tog kobnog dana u naselju Pofalići na raskrsnici civilizacija pokušao je da spasi ženu koja je tu bila ranjena i pogođen je snajperskim hicem.